Nakon reportaže italijanskog novinara o trgovini oružjem u Bosni i Hercegovini, pretres i hapšenja sipe u Sarajevu. Uhapšena su dva lica koja se dovode u vezu sa spornim snimkom objavljenim na italijanskoj televiziji pod nazivom Gdje ISIL kupuje oružje za napade u Evropi. Susret s vezom u Sarajevu koja ga potom povezuje s prodavačima oružja u raznim dijelovima BiH. Novinar italijanske emisije Hijene Luigi Pelaca u 19-minutnom snimku pokazuje lakoću kojom potencijalni teroristi mogu nabaviti oružje i prebaciti ga u Evropu. Ovo se... To se stisnimo kopica. Snimak pokazuje kako Pelaca za 150 maraka kupuje staru pušku negdje sjeverno od Mostara, te isprobava njenu preciznost. Siamo? Uz priču Pelacevog domaćina koji se hvali kako njegove puške dostižu cijenu od 2 kg kokaina i kako su nedavno prošvercovali 500 automatskih pušaka u Holandiju, na snimku se vidi i cijeli arsenal drugog oružja, uključujući i bombe. Stavio sam dvije gumice. Da je čuvaju kako treba. Čuvaju kako treba. Prava je, tako da znaš. Jer nemoj da te ko prevari. Ako nema ovih brojeva, onda je kupio. U sve ovo navodi i kako prošvercovati oružje u automobilu preko granice. Snimak objavljen prije nekoliko dana alarmirao je bezbjednosne službe u BiH. Sipa je u Sarajevu pretresla objekat identifikovan na snimku i uhapsila dva lica. Navedena lica se dovode u vezu sa spornim snimkom italijanskog novinara i lišene su slobode zbog postojanja osnova sumnje da su počinila krivično djelo neovlašćen promet oružjem i vojnom opremom. Nakon kriminalističke obrade o daljoj sudbini uhapšenih odlučit će tužilac BiH tužilaštva, a pronađeni i oduzeti predmeti bit će dokaz u daljem postupku.